Pet mjeseci nakon prekida, suđenje ljekarima u slučaju Bjelopoljske bebe vratilo se na početak. Bivši direktor Tomislav Jeremić, načelnik ginekološko-akušerskog odjeljenja Zvonko Puletić, načelnica neonatologije Haka Tahirović i pedijatar Jela Cimbaljević, koji se terete za teško djelo protiv zdravlja ljudi, odnosno da nisu spriječili izbijanje infekcije u porodilištu u novembru 2014. godine, od koje je jedna od pet zaraženih beba preminula, ponovo su negirali krivicu. U dopuni odbrane, ljekari su istakli teške uslove u kojima su obavljali odgovorne poslove i pored njihovih upornih zahtjeva da se situacija u toj ustanovi popravi, kako kažu, izostala je podrška države. Postavili smo maltene kao da je ovo bolnicu najmanju ruku Houston. Dakle, kao da su uslovi ovdje u Crnoj Gori, eto, što se bakterija tiče, su kao svemir, nema ih. E sad ovdje na pustu se pojavile i ko je za to kriv. Zato će u ponovljenom postupku od sudskog vijeća kojim predsjedava Vukomir Bošković odbrana tražiti precizno utvrđivanje odgovornosti u datim uslovima. Da utvrdi da li su svi okrivljeni u ovoj situaciji uradili ono što su mogli da urade u datim uslovima, a ne u idealnim uslovima. Advokati odbrane nezadovoljni su i ranijim iskazima vještaka Sudsko-medicinskog odbora iz Beograda, pa će zahtijevati novo vještačenje i saslušanje svjedoka. Može postojati neki detalj koji se može saznati, koji oni možda nisu u momentu mogli da se sjete, koji oni možda nisu kazali. Zahtjevi odbrane neće bitno uticati na tog suđenja, smatraju advokati oštećenih porodica. To je njihovo procesno pravo, inače nema, mislim, puno novih tih svjedoka koji se ponovo saslušavaju, njih par, tako da postupak ide sve tako. Otac preminule bebe Slaviša Knežević još se ne miri sa odlukom bivšeg sudije Vidomira Boškovića da uoči završne riječi u dvogodišnjem procesu podnese ostavku i tako omogući ponavljanje postupka. Uopšte nisam zadovoljan, pogotovo ne sa postupkom bivšeg sudije Boškovića, sadašnjeg advokata. Što se tiče današnjeg suđenja, evo, ide, počelo je, da Bog da se završi u doglednom roku, ja se nadam, ali sumnjam, jako sumnjam u naše sudstvo i pravednu odluku, samo po zakonu. Suđenje ljekarima bit će nastavljeno 1. marta.